Sefer Halilović je bio visoki oficir Titove narodne vojske. 8 mjeseci prije početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, Sefer Halilović napušta tadašnju takozvanu Jugoslovensku narodnu armiju, vidjevši da se od narodne vojske polako pretvara u četničku vojsku. Organizator je Patriotske lige i osnivač armije Republike Bosne i Hercegovine skupa sa svojim prijateljima i saborcima. Halilović je svojom rukom napisao historijski dokument, direktivu za odbranu suvereniteta i integriteta Republike Bosne i Hercegovine. U toj direktivi Halilović je 25. februara 1992. godine zapisao sljedeće. Osnovni cilj dejstva ovih snaga, JNA i paravojnih jedinica SDS-a i HDZ-a, je podjela teritorije Republike Bosne i Hercegovine i priključivanje matičnim nacionalnim državama Srbiji i Hrvatskoj. Ostvarivanje ovog cilja težit će da ostvare u dvije etape. U prvoj etapi stvaranjem nacionalnih konfederalnih jedinica u BiH, a u drugoj priključenje istih Velikoj Srbiji i Velikoj Hrvatskoj. Upravo uviđajući šta se sprema Republici Bosni i Hercegovini, Halilović počinje da radi na odbrani države. Sefer Halilović je kao osnivač armije Republike Bosne i Hercegovine zauzeo jedno od najsvjetlijih mjesta u historiji Republike Bosne i Hercegovine i bošnjačkog naroda, jer je armija BiH najvažniji projekat od gubljenja samostalnosti Bosne u srednjem vijeku. Halilović je bio i njen uspješan komandant u najtežim godinama rata, kada je praktično onemogućena agresija i Karadžićeva najava o nestanku bošnjačkog naroda. U to vrijeme, armija Bosne i Hercegovine je kontrolisala najveću slobodnu teritoriju, blizu 50% teritorije Republike Bosne i Hercegovine, bez ikakve logističke i političke podrške državnog i političkog vodstva u BiH. U najtežim vremenima za našu zemlju obavljao je najodgovornije funkcije u državi. Komandant teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, načelnik glavnog štaba armije Republike Bosne i Hercegovine i član ratnog predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Suprotstavljajući se podjeli Republike Bosne i Hercegovine, postao je od heroja politički disident tadašnjeg dijela vlasti. Sefer Halilović je bio praćen, prisluškivan, privođen i progonjen. 1996. godine ulazi u politiku osnivajući BH patriotsku stranku BPS, čiji je predsjednik i danas. 1997. godine napisao je svoju prvu knjigu, Lukava strategija, koju su promovisali pored domaćih intelektualaca Mumirovića, Memića i Pećanina, tadašnji disidenti hrvatske politike Stjepan Mesić i general Martin Špegelj. 2001. godine Sefer Halilović postaje ministar u vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Septembra iste godine protiv njega je podignuta optužnica pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju, koji se nalazi u Den Hagu. Halilović se odmah po objelodanjivanju optužnice protiv njega dobrovoljno predao tribunalu u Hagu. Proces je trajao nešto duže od 6 godina. U slučaju Sefer Halilović donijete su 2 presude, prvostepena i drugostepena, čime je stavljena tačka na slučaj Sefer Halilović. Komanda Republike Bosne i Hercegovine i Sefer Halilović, kao jedan od najvažnijih članova te institucije, položili su zakletvu Republike Bosne i Hercegovine augusta mjeseca 1992. godine, zaklinjući se da će braniti suverenost i cjelovitost naše napadnute države. Među obične borce, građane i radnike koji su branili slobodu i čast naroda i građana BiH. Republike Bosne i Hercegovine. Republike Bosne.
Bosne i Hercegovine. Vojska branilaca je nastajala u istorijski teškim uslovima, ali je ipak za godinu dana postala prilično ustrojena vojna sila, koja je počela nizati pobjede. Komanda, pozdrav! Godišnjica armije dočekana je sa 5 korpusa i 250.000 vojnika, spremnih ali slabo naoružanih da brane domovinu. Bila je to prava narodna armija, za čije stvaranje su zaslužni patrioti koji su se priključili organizovanju otpora, još daleko prije rata u koje spada i sam Sefer Halilović. Dame i gospodo, molim vas... Energično odbijam da je to bila bilo kakva stranačka vojska i da bilo koja stranka s tim ima bilo kakve veze. To je jednostavna grupa patriota koja se stavila u službu da pomogne, da organizuje i da pripremi, da se pripremi za vođenje oružane borbe. Prihvatiti. Očito je da je u popodnevna dva susreta njega Čosića i Miloševića, u jednom je učestvovao i Cyrus Vance. Ali ipak, umjesto opcije oslobađanja države, tadašnje rukovodstvo odlučilo se na pregovore, kojima je u prvoj etapi prisustvovao i Sefer Halilović, nakon čega je odbio dalje sudjelovanje u, kako je rekao, podjeli zemlje po etničkom principu. Po povratku iz Ženeve, Sefer Halilović se susreo sa građanima, vjerskim poglavarima i drugim političkim faktorima, kojima je iznio svoje mišljenje protiv podjele Republike Bosne i Hercegovine.